بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بخاري سكراتشنا ورزيا مختصر 1510 روايت od Bera رضي الله عنه da je rekao: jedan čovjek je na namaz učio suru Al-Kahf. U kući je bila jahača životinja koja se uznemirila. Kada je predao selam, bio je prekriven maglom ili oblakom. Kasnije je on to ispričao vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem, na što je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uči čovječe, to je milost koja dolazi radi Kur'ana ili se spušta radi Kur'ana. Od Ibn Abasa da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ušao jednom bolesnom beduinu da bi ga posjetio, a vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem imao je običaj, kaže on, kada posjećuje bolesnika da kaže: nije loše, to će, ako Bog da, očistiti. La be'se tahurun inša Allah. Ako Allah da, bit će to očišćenje. Nije loše. Tako je ovo me rekao. Kazao je beduin da će me ovo očistiti. Nikako. Naprotiv, ovo je groznica koja ključa ili navaljuje na oronula starca i poziva ga u groblje. Dobro onda, rekao je potom vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, i ta groznica čisti. Nego Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije htio da ulazi u rastrev, u diskusiju. To možemo razumjeti, jer nikad nije ulazio u diskusiju, u debate. Ako neko se suprotstavi, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem stane. Nema potrebe uopšte. I još pogotovo ovaj musliman čovjek, još je na smrtnoj postelji. Pa ovaj kad kaže nikako to, kaže to je groznica koja ključa, pošto on sam oronul starac, onda možeš biti pozitivan da ćeš ozdraviti, ali ne čekate mladost, oronuo si starac od svakoga, i manjega problema zdravstveno možeš umrijeti, jer si star više. Nema, svakako si jednom nogom, što se kaže u grobu. Ali to je svakako tuhurun, to jeste tahurun, to je svakako čišćenje. Jer pred smrt si doživio to na takav način, to je isto očišćenje. Ali Muhammed sada potvrdi ovo drugo što se potvrditi mora, a to je svakako čišćenje. Pa se složi ovaj beduin s tim ili se ne složio. Ili se ti ne složio ili ne složila, za mene je nebitno, jer imam hadi dokaz ili iz hadisa za to. Danas radijalahu anhu priča da jedan čovjek koji je bio kršćan, primio islam i učio suru Al-Bekare i Alu Imran. A ovo još da spomenem ovdje što se tiče ovoga hadisa, da ne misli neko sad da mi to tako rekao neki beduin, subhanallah, to je tako. Nije to tako, nije to hadis. Ono što je hadis da ode Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da posjeti muslimana i kaže: la be'se tahurun inša Allah. A ovaj kaže: nije to tako, ja imam nešto drugo, a neću ja od ovoga ozdraviti. To tako je mislio. U redu, tako, nije problem. Ali je li to tahurun? Jeste. Jer se mi ovome suprostavljamo što je rekao ovaj beduin? Jeste. Bazirano na čemu? Na ovome čemu je rekao? Bazirano na tekstu. A nema govora da je normalno da ja ili ti neki peti, deseti musliman svaki dan čitamo, razumiješ ti mene, hadise, objavu svaki dan čitamo. I onda na neki beduin kaže nešto, to će ovako biti. Mi kaže: još je sve što je tako. Nema teorije da neću stati da razmislim, da vidim je li to tako ili da nije tako. I jo, vidimo da nije tako. Vidimo da nije tako po hadisu. Tako za svaku stvar, za svaču izjavu, izreku. To je od osnova naše vjere. Rekao Ebu Bekr radijallahu anhu da vidimo šta kaže. Jer nije poslanik, ne dolazi mu objava. Rekao je Omer radijallahu anhu da vidimo šta kaže. Rekli su ashabu Isa da vidimo. Ashabu Musa da čujemo, da vidimo gdje su dokazi. Da su rekli, šta su rekli, kako, da vidimo. Samo se uzima objava i tumačenje objave od Allahovih poslanika i vjerovjesnika. Jer to ne može biti pogrešno, ne može biti zabluda, to je uvijek istina. A ako neki od Allahovih poslanika i vjerovjesnika uči nešto po ijtihadu svome, zato što tada je bilo vrijeme za ijtihad, a oni to znaju bolje od nas. Pa ako promaše u tome, imaju jednu nagradu, ko što imaju i kadije, sudije posljednjih, a ako bude i promašaj, Allah subhanahu wa ta'ala, ako hoće drugčije, objavi kako treba da bude to ispravljeno. I zato imamo brojne primjere iz Kur'ana, dovoljno je samo spomenuti i sura Al-Anfal, što se tiče onih ratnih zarobljenika, kako je s njima trebalo postupiti poslije bitke na Bedru. To je dovoljno. Dalje, sljedeći rivajet 1512. Od Enes radijallahu anhu da je jedan čovjek koji je bio kršćan, primio islam i učio suru Al-Bekare i Alu Imran.
On je pisao vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem objavu, ali se ponovo vratio u kršćanstvo i počeo govoriti: Muhammed ne zna ništa osim ono što sam mu ja pisao. Kasnije ga je Allah usmrtio pa su ga zakopali. Ali ga je sutradan zemlja izbacila. Ljudi su rekli: ovo je djelo Muhammeda i njegovih drugova. Pošto je on pobjegao od njih, oni su ga, to jest oni su iskopali našeg druga i izbacili ga. Ovako, znači, ovi su satanisti teroristi napadali, ko su naše komšije satanisti teroristi napadali nas. Pokolju, pobiju, zapale, siluju, muče, popljačkaju, nema zlodila koja ne izvrše radi onih satanskih stihova što imaju u starom i novom zavjetu, da ova cionistička satanska banda optuži nas za antisemitizam. I onda šta se dešava? Kažu: muslimani sami otišli, sami sebe silovali, sami sebe pobili, sami strušili svoju džamiju, mešćid svoj strušili, i onda za neko vrijeme vidiš na mjestu gdje je bio mešćid digli oni kafanu, ili parking, ili crkvu napravili. Pa kako sad, ako su muslimani to učinili, ko je dolazio po noći i gradio crkvu na mjestu gdje je bio mešćid, kad su već ovi otišli, kad i nema tu, kad su već sami sebe pobili, kad su već sami nad sobom izvršili genocid? E tako, ko su ove naše satanske komšije nama govorile, tako ovi đavoli u vremenu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Slušaj šta su rekli. Čim se desilo da je zemlja izbacila, jel, a zemlja radi po naređenju gospodara koji ju je stvorio, Allaha subhanahu wa ta'ala, zemlja ga ispljunula, izbacila ga zemlja na njegovo tijelo. Kaže, ovi rekuše, ovo je, kaže, djelo Muhammeda i njegovih drugova, pošto on pobjegao od njih, oni su iskopali našeg druga i izbacili ga. A gdje su tragovi? Gdje su zvukovi od lopata, od krampi i to? Gdje su svjetla? Mora se zapaliti, tad nema osvjetljenja. Koga je našao tu? Kako će ga naći? Da znaju gdje? Koji će doći u njegovom ukopu? Tragovi u pijesku, dakle su došli ti ljudi. Da i neko čuje, da i neko vidi. Ne može samo neko tako samo doći. Nica šta čuje, nica šta vidi, ne vidi. Samo iskopan čovjek. Gdje su dokazi za to? Kaže, zatim su mu ponovo iskopali dubok grob. Ali ga je sutradna zemlja opet izbacila. Pa oni ponovo rekoše, ovo je djelo Muhameda i njegovih drugova. Iskopali su našega druga, pošto je on pobjegao od njih, pa su ga izbacili. Šta, oni samo došli, iskopali ga i ostavili ga tu? Ništa drugo. Da ga vi možete opet zakopati, jel? Može se valjda naštatiti više tome, ako neko hoće, i tim ljudima na neki način. Samo došli, znači, nema traga nikakvo da su došli. Koliko ih je došlo? Gdje su tragovi od ovih jahalica? Od kopita, od konja, od deva, gdje su? Ima li kola ikakvih da su došla, ono, teretna, ima li šta, što tegle magarci, ima li ikakvih tragova da je neko tu bio? Lopate, krompe, je li šta ostalo tu? Je li čuo iko taj zvuk? Samo kaže, oni ga moraju da su ga skopati. Koga je našao, gdje mu je tijelo? Kaže dalje, i oni mu još jednom iskopaše grob i spušaše ga u zemlju najdublje što su mogli, znači i metrima kopali, ko su naše satanske komšije po 5, 10, 15 metara kopali grobnice masovne gdje su bacali ljude u jame i tako dalje. Kaže, ali ga je sutradan zemlja ponovo izbacila i oni shvatiše da to nisu radili ljudi i ostaviše ga. Tek i tada bude jasno. A ovo se ne može, kaže. Opet nema znak, opet nema ništa. Možda su postavili sad čuvare, nadgledali to mjesto, samo vidiš zemlja ga ispljunula. Kaže, sad, kaže, shvatili su, kaže, nisu to uradili ljudi. Tek sad. Doće normalno neki njihovi revizionisti i dan danas. Čitat će ovo i reći, ma jo, kaže, to su oni. Opet, revizionisti njihovi, samo izvrću istoriju, izvrću sve. Čuli ste od ovoga divljaka, luđaka, šta priča, od ovih naših komšija. Kaže, Isus Hrist kaže iz njegovog naroda. Kaže, to je poznat, apostoli, kaže, Isusa Hrista pričali našim jezikom, on kaže. Pa kaže, poznato da su naši, kaže, ljudi izgradili Rim. Poznato je, kaže, da je grčka mitologija naša mitologija. Kakav, kaže, ovaj ruski car Ivan. To je, kaže, naš car Jovan. I sve tako. Šta god kaže luđaka, to je totalni luđak, totalni satanista. Stari most, kaže, izgradio neki tamo Vlah, nešto tako. Takvi ludori oni priče, tako oni mislim. To laži nema. Ne može prestati lagat nikako. Ovisnici, znači, od laži. Mislim da se stide, oni se diče. Tako, ja, kao vidi kao istorija naša, kao mi smo, kaže, ja najstariji narod, to šta? Adem ali selam bio od njihovog roda, jel? Džabir radijallahu anhu je rekao, kaže da mu je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada se ženio, rekao, imate li čilima? Otkud bismo mi imali čilima, odgovorio sam. Vi ćete imati čilima, rekao je on. Kasnije sam ja govorio mojoj ženi, nosi od mene svoje čilima, ona je govorila, ili odgovorila, nije li vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, vi ćete imati čilima, ja sam ih postavio prostrte.
od Sada radijallahu anhu da je rekao Umej ibn Halef, zaista sam čuo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem gdje tvrdi da će te ubiti. Mene upitao on, da, rekao je Sad. Tako mi Boga Muhammed ne laže kada govori, rekao Umej. Znači ovaj satanista, šeitan kafir, iscijepali ga, skomadali ga muslimani. Taj sam događaj prije detaljno objašnjavao, jel? Vidimo kako i kafir potvrđuje, do sad im nije slago. Znači oni su ono odvajali, što se tiče tebe, kaže, oni su govorili Muhammedu sada, što se tebe tiče, znamo ti prije nisi lagao, ne lažeš ni sad i sve to. Ali ti lažeš kad se vjeri, kaže, pričaš. To ono kad ti obećaš, bit će tako, uradio si ovo, bit će, što se tiče trgovine, svega ti to ništa. Ali što se tiče vjere sad, bit će to, meleki, džene, džehenem, nema to, ništa to. E, oni su se tako opravdali u svom satanizmu. Kaže dalje, i Allah ga je usmrtio na bedru. U hadisu se navodi cijelovi slučaj, ovo je samo izvadak iz njega. Znači, nije ovo kako treba, znači, skraćene verzije. Vidimo da ovako se ne može puno ni naučiti, nažalost. Ovo je neispravno ovako rađeno skraćivanje hadisa. Znači, samo uzme jedan dio iz hadisa ili najkraći rivajat što ima i ostavi suviše, previše informacija. Može se skratiti, rekao sam, toliko da samo ono gdje je potpuno ponavljanje da bude izostavljeno. A više od toga se ne može skratiti, zato što nestane, ode. Smanjeno bude. Nije dovoljno to napisati, evo, skraćena Buharija. Ne znaš čovjek ni šta je skraćeno, dakle uzeto. A ovo nije ga Allah usmrtio na bedru, što ovako kažu, nego su gubili, znači, muslimani. Roknuli ga muslimani. A normalno Allah dava život i smrt. Znamo mi da Allah subhanahu wa ta'ala sve određuje. Ali i to je tako bilo isto poniženje. Moraju ga muslimani, ga moraju ubiti. A i ovo što kaže, zaista sam čuo Muhammeda sa osam gdje tvrdi da će te ubiti, nije ni to tačno. I ovo je, znači, slabo. Nije rekao Muhammed sa osam da će on njega lično ubiti. Nije. Da je rekao da će ga on lično ubiti, on bi ga i ubio. A znamo da ga on nije lično ubio. Prema tome, ovo je šuhveli. I zato šta mi kažemo ovdje? Mi kažemo ono gdje je govor Muhammeda sa osam, to je hadis. Ovo znači nije hadis. Ovo govore ljudi da misle da je tako, da je čuo ovo ono, ali nije tako. Tako znači nije bilo. Da je rekao Muhammed sa osam, ja ću te lično ubiti, to je bilo. A u prenesenom značenju, može biti tako značenje, ubit će te muslimani ili Allah te ubio, pa se desi da ga muslimani ubiju, sve u takvom prenesenom značenju može. Ali da je rečeno, ja ću te lično ubiti, to se nije desilo. Znači, svaki detalj, sve što se tiče vjere, sve mi analiziramo, gledamo kako je, šta je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, da je bolje shvatili vjeru, šta je rekao hadis. I to se mora razumjeti, to se mora uklopiti, nema tu kontradikcije i tako dalje. Ali ljudi neki pričaju, čuo neki ashab, rekao ovaj učenjak ovo ono, ma nema govora da se to uzima, ako nema dokaza to iz Kur'ana i Sunneta, ma nema govora, nema teorije, to se ne smije prihvatiti, čovječe. Zamisli da kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ja ću te lično ubiti. I onda ga ne ubio, znamo da ga nije on ubio. Je li to tako značenje? Hajde recimo jezički može da bude, ubit ćete pa Allah će te ubiti, pa ubit ćete muslimani, sve je to isto. Ili ja sam naredio da te ubiju pa budu ubijen. U širem značenju. Ali ako ćemo reći riječ po riječ, znači ja ću to lično ubiti. Ma nema govora, ma nema teorije, to se ne prihvata bolno od ljudi i tako lako. Pa što nam je Allah dao pamet i razum da gledamo, da razmišljamo. Što i dan i noć čitamo hadise. Ako ćemo reći ja rekao učenjak, prenosi tako mišljenje. Kakva bola mišljenja, kakvi mezhebi. Ne dam ja nikome ispredaje taj hadisa. Da stane i da priča, ispredaje taj hadisa, ispred Kur'ana i Sunneta. Ne dam ja nikome. Neće meni držati govor takav. Kaže od Usame ibn Zejda radijallahu anhuma da je Džibril došao Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem kada je kod njega bilo u Muselama. On je s njim govorio, a zatim otišao te vjerovjesni sallallahu alejhi ve sellem pitao u Muselemu, znaš li ko je ovo ili tako nešto? Ovo je Dihija, rekla ona. Tako mi Allah izjavila je kasnije u Muselama, nisam sumnjala da je to on Dihije, sad dok nisam čula hutbu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojoj je govorio o Džibrilu ili je rekao slično tome. Znači imamo događaj jedan što se prije desio, kad je jeli, žene, svađaju se, ženske prepirke, pa nešto je govorila, prigovarila Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, Umu Selema, radijallahu anha, povodom Ajše. Pa jednom kad je bio, znači, kod nje, kad je bio njen dan da bude s njom ili noć čitava, kad je bio s njom, ona nešto spomenu o Ajši, on ništa nije rekao. Drugi put ona opet spomenu kad je došao red kod nje, treći put ona opet spomenu, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, nemoj mu uznemiravati po pitanju Ajše. Ona se odmah pokaja Allahu subhanahu wa ta'ala, nije ništa više o tome ništa da pita. I rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem još kad je rekao i kad je govorio i prije znamo je li ovo i kad je potvrđena je li vrijednost Ajše radijallahu anha da je ona prednost njena nad drugim ženama kao što je ferid hrane nad drugom vrstom hrane
vrsta jedna popare i tako dalje. Rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da jedino Džibril mu dolazi kad je s njom, kad je kod nje, od svih drugih žena. Tako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Evo ovdje vidimo sada da je došao i kod nje, ali onda se ovo moralo desiti poslije. Jel da ovo bude sahih, da bude ovo rivajet ispravan, ovo se moralo desiti poslije. Jel ne može da dođe i kod nje i onda da kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, samo mi dolazi objava, samo mi Džibril dođe s objavom kad sam u sobi, kad sam kod Ajše. A i ona mu je žena, znači moralo i kasnije doći to. Pa je ta, jedino znači da ovaj rivajet, kako znamo da ovo, ako je ispravno, da mora biti ispravno, mora znači biti poslije toga vremena. Jer prije ne može nikako biti. Ne može nikako se desiti da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže Umu Selemi dolazi mi samo Džibril kad sa objavom kad sam znači kod Ajše. A evo dolazi kad je kod nje bio. I još pogotovo njoj kaže. A pogotovo to bi još manja vjerovatnoća bila da kaže nekoj trećoj ženi da ne dolazi kad je kod ove. Znači, to je jednostavno lako shvatiti. Znači, isti taj hadis ovdje spominje, znači, već sam ga navodio, jel? Isto iz Buharije. Od Abdullah ibn Omera, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, vidio sam u snu ljude okupljene na jednom mjestu. Ebu Bekr je ustao, izvadio jednu ili dvije kofe, ali je bilo slabost u njegovom vađenju vode. Neka mu Allah oprosti. Zatim je kofu uzeo Omer, te se ona u njegovoj ruci promijenila u veliku kofu. Ja nisam vidio jačeg čovjeka među ljudima koji bi mogao vaditi, crpiti vodu poput njega. Stoga se svi ljudi napili, napojili svoje deve i postavili torove. Objašnjenje je znači što se tiče dužine i hilafeta i tako dalje. A ne jačine imana i toga. Jer je broj jedan iz umeta Ebu Bekr radijallahu anhu. Znači da se ne upušta čovjek da tumači snove Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ne može ni svoje snove da tumači, niti ima to da se to može. Znači, navodio sam brojne primjere iz hadisa. Tako da ovi što pišu neke knjige o snovima i to zaluđuju ljude tako, pričaju im te šarene laže i uzdižu ih nečim, ne bi li napravili predavanja zanimljiva, jer ljudi vole tu fantaziju. Pogledajte sad na TV-u, pogledajte ove balijske satane po satelitskim kanalima, šta imaju program. Doveli nekoga čergaša koji ima jaja i tuče jaja i gleda u razbijena jaja. Budale ove gledaju nekoga cigana tamo što im tako govori. Evo, kaže, ja otklanjam barijere, kaže, pucaju. Tuče ja i oni davaju pare za ovu NATO, vjeruju mu što priča. Nepoznat neki tip, luđak, satanista. Tuca im ja i oni vjeruju u to. Kakvi su to pagani? On tukne ja i kaže, evo, ja uklanjam barijere i to. I vjeruju u to, zato davaju pare. E tako isto im dođu ovi da im tumače snovi to. Navodio sam ovdje hadis iz Buharije. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vidio u snu Deđala kako tavafi oko Kabe. A u hadisu što kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Deđal ne može ući u Meku i Medinu. A još da tavafi. E haj sad nek objasni neko, nek protumači neko šta znači to. Haj, sklopi ta mišljenja. Ne treba da tumači što je neki njegov šejh vidio u snovima. Ili on što je vidio pa misli da o sebi nešto. Samo nek protumači to. Kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da Deđal neće ući u Meku i Medinu. Sad je ovo bitno, pogotovo Meka. I šta će kafir da tavafi, jel? A kaže, vidio ga u snovima da tavafi. Haj sad to. Objasnite to, ovi pametnjakovići što tvrde da mogu oni da tumače, da ima tumačenje snova. Vidjeli smo, imaju TV kanale. Arapi, gdje zovu ljudi, većinom to samo žene. I oni im tumače snove. Hajde, evo, da vidimo sad. Protumačite to san. Eto, spominje se hadis u Buhari. Protumačite hadis, pusta san. Što je, eto, usnuje, ali eto hadis je, da vidimo sad vaša ulema, gdje su ti ljudi, da vidimo, protumači nam hadis taj. Vidio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Deđala da tavafi oko Kabe u snu, a u hadisu isto rekao ne može ući u Meku. Hajde sad da vidim, nek eto kažu, te daje i ti ljudi, pričaju vam šarene laže, zaluđuju vas, ko što ove balije zaluđene budu preko karata, tamo i neki gataju na grah, na kaške, evo im gataju na jaja sad. Nisam to nikad prije čuo da tukne jaja i kaže on tako tuče, razbija te barijere i to. Nisam to prije stvarno vidio. Stvarno. Eto da vidim sad. Nekad iskažu, eto iz Buharije. Nego pričaju tamo, vidje neki šejh, imao nekoj knjizi, neko nešto sanjao, vidio svoga prijatelja. Protomažite san Muhammada sallallahu alejhi ve sellem, to je hadis. Da vidimo. Gdje su vam učenjaci, da vidimo šta će reći. I kako bi znali mi ovo da se nije desilo? Ili da nemaju drugi rivajti po pitanju ovoga? Kako, hajde? Kako bi mi znali da znamo to? Jedna ili dvije kofe? Dvije godine bio vladar i bilo otpadništvo, pa uspio da vrati sve teritorije, a za vrijeme
Omer radijallahu anhu, znači proširio se hilafet, sve muslimani osvojili, oslobodili treće sveto mjesto. Arapski poluotok, poluotok osvojen, palo Perzijsko carstvo i palo, znači kršćansko carstvo u Palestini i palo vamo ovo isto neko kafirsko carstvo u Egiptu. Za vrijeme hilafet Omera. Tu se odmah vidi snaga, znamo šta je, može se, znači odmah to direktno se može potvrditi. Ali ovi hoće da tumače šta je neki njihov šejh vidio i njihove snove ne bili sebe uzdigli, ne mogu da protumače san Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Hajde vidimo kako, gdje će to naučiti, gdje ima ta škola, koji su dokazi za podučavanje. Evo imamo, znamo šta je vjera, ajit i hadis. I to i oni tvrde navodno, ajit, hadis, jes. To je dokaz, ne treba se to dokazivati. I onda dođe tumače snove. Na osnovu čega tumačiš snove? Na osnovu čega znaš da si nešto vidio da je to tako? Na osnovu čega, gdje su dokazi za to? Dalje sljedeći rivajet od Abdullah ibn Umara da je rekao da su Židovi došli Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i rekli mu da je jedan njihov čovjek i žena počinili blud. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ih je upitao šta ima u Tevratu pogledu kamenovanja. Mora Muhammed sallallahu alejhi ve sellem reći, znači tu riječ, šta ima u Tevratu. Mora to reći. Mora pitati, znači šta ima u Tevratu, ne može reći šta ima u Tori. Ko što mi kažemo, to nije Tevrat. Danas to nije Tevrat, a i tad oni možda su imali nešto malo. Ali malo se i promijenilo, a znamo šta potvrđujemo, što se slaže sa Kur'anom i Sunnetom potvrđujemo. Što se suprotstavlja Kur'anu i Sunnetu odbacujemo, a ono ima nešto između. Kao što sam navodio primjere koliko je neki poslanik imao godina kad je umro, koliko imao djece, ovo ono, to može biti tačno, ne mora biti tačno. E sad, mora se spomenuti, znači, etteura, jer ne postoji na arapskom druga riječ. Ako imate Tevrat, jer se spominje u Kur'anu, kul fetu bi Tevrati fetluha, dođite sa Tevratom i čitajte, ako ga imate, ako tvrdite da imate. Jer nije rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to je Tevrat, ja ga potvrđujem. Niti je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, oni imaju Tevrat. Nego ako ga imaš, ako si na istini, dođi sa Tevratom pa da ga čitaš. A ja sad znam, jer ja sam čitao to što čifuti zovu da je Tevrat. Ili bolje rečeno Tora, ili kršćani što zovu Stari Zavjet. Da ima na mnogo mjesta kamenovanje. Znači ja sam to znao, ja sad to znam. Ja sam čitao, ali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije znao da čita i da piše. Ali ja sam čitao njihove knjige, a on nije čitao njihove knjige. I nije trebao to da čita. I nije bio potrebe za to. Ali ja hoću da budem, jeli, onaj koji će govoriti, držati predavanje, istinu govoriti, komparaciji, religija, pa sam ja to radio, meni je to trebalo. Pa kaže, mi raskrinkla smo i oni bijahu bičevani, odgovorili su oni. Šta piše kao u Tevratu? Kaže, mi ih raskrinkamo i oni bio bičevani. Znači, spominju se u rivajetu, oni ih sjednu u magarcima, jeli, na leđa, na opačke. I potamna im lica i tako je provode, onda im se ljudi smiju. Kako je to? To je nikakva kazna. Poređenju sa kamenovanjem. Ali pazite ovo još šta je rečeno. Ma teđi dune, fi teura, fi šeni ređma. Odmah Muhammed se ne znao dobiva šta ima u tome. Ali njima sad da objasni, da približi šta ima u Tevratu po pitanju kamenovanja. Nije rekao ima li šta o kamenovanju. Ima li ili tako da. Iz tog znači ne može biti, ali kaže, šta ima, kao ne zna nikako. Zna šta ima u Tevratu. Potom je taj dio, najmanje taj dio objave, to se zna. I od prijašnjih objava, da je za zinalog, za blud, za pronevjeru braka, onoga, znači, koji je bio oženjen i bila oženjena, ili su oženjeni u to vrijeme, ili su nekad bili od tih prije, pa iako su razvedeni, isti im je propis. A oni koji nikad nisu bili, znači, ženjeni, pa je njima tu je kamenovanje, nije tu, za njih je bičovanje, sudraca je bičama, za muškarce još protjerivanje iz mjesta. I oni su rekli tako, znači slagali su. Da ne, nisu htjeli da kažu, nisu htjeli da potvrde. Jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, šta ima u Tevratu po pitanju kamenovanja? To se zna. Kaže, slagali ste. U njemu se spominje kamenovanje, rekao Abdullah ibn Selam. Znači ja isto znam, ili ja sam čitao to što oni zovu da je Tevrat. Što bi oni rekli da je to što Allah subhanahu wa ta'ala objavio Musa alejhi selam. Ali nije to to. Imaju neke stvari tu. Što se poklapaju sa Kur'anom i sa Sunnetom. Imaju neke stvari što direktno protiv. A imaju neke stvari što možda jeste, možda nije. Dalje, kaže, on donesuše Tevrat. Ovdje kad kaže donesuše Tevrat. Šta misliš ti, je li to tačno sve riječ polje doslovno sačuvano, ko što je rekao Allah subhanahu wa ta'ala za Kur'an, mi ga objavljujemo, mi ćemo ga sačuvati. Je li to tako, Tevrat? Ili kaže ovdje, prenose muslimani, on donesuše Tevrat. To zašto ih je pitao. To iz tog njihovog konteksta, Tevrat. Jer na arapskom jeziku ne može reći Stari Zavjet. Ima Ahd Kadim. Ali to su kršćani kasnije počeli govoriti. To nije ni prevedeno bilo. Kršćani nisu to preveli sebi. To Židovi nisu govorili Ahd Kadim. To je kršćan zovu Stari Zavjet. I nisu mogli reći Tora. To je na ovim drugim jezicima sada. Na arapskom, i ovi što su
Arapi što su znali arapski jezik ili što su bili židovi neki od Arapa ili kad se miješali robovi ovo ono, oni su govorili samo ta riječ ima, etteura. Ali nije to to. Dalje, kaže oni ga doneseše, to takozvano teurat. I otvoriše ga. A jedan od njih, znači jedno je zvati nešto teura na arapskom jeziku, nema druga riječ, a drugo je reći da, da, to je teura što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Musa al-Islam i to je čitav teurat bez jednog dodatka i bez jednoga jeli, manjka. Zapamte to, nije isto to. Ali ovo je znači taka priča. Ne može se drugčije reći, takav jezik. Svatite to tako, kaže, on donesuše teurat. Navodno, pod navodnim znacima, otvoriše ga. Jedan od njih stavi svoju ruku na poglavlje o kamenovanju i pročita ono prije njega i ono poslije njega. Znači, ovdje kažu ovi ljudi sad, neko što prinosi, kada pročita poglavlje o kamenovanju. Ja znam koji sam čitao to, Toru, takozvani teurat, prevedeno arapski, da nema poglavlje koje se zove kamenovanje. Ne postoji poglavlje, kaže, stavi ruku na svoju poglavlje o kamenovanju. Nema poglavlje o kamenovanju, nikako. Ne postoji to poglavlje. Danas ga nema. Nema ni tu dokaz da je to bilo. Jer ko prenose? Od ashabi što to prenose? Znači, Abdullah ibn Omer, a još se neki spominju normalnu rivajetu, sve dok nije Buharija to zapisao. Jesu li oni imali dokaze da su oni čitali to? Da oni znaju, da su oni vidjeli? Aha, to. Imali da je pisao tamo, ovo je poglavlje o kamenovanju. Ili je to poglavlje kao dio, kao cjelina, kao odjeljak. A ne, zove se neki pasus, zove se neka glava. Što mi imamo sura da oni imaju poglavlje tako. Toga nema. Kaže, podini ruku, rekao mu Abdullah ibn Selam, i kad je ovaj podigao ruku, tamo se nalazio tekst o kamenovanju. On je rekao istinu i rekao Muhammed, tu je tekst o kamenovanju, tada je Allah poslanik sve naredio da se njih dvoje kamenuju i kamenovani su. Zašto su oni došli da traže to? Suđenje. Znači, nije upotpunjena šerijat bilo, nisu muslimani imali granice, nisu imali snage da sprovedu, da bi što urade. Zašto su oni došli tu ovi čifuti? Pa ja i 400 su došli. Pa bolan da se spasi, oni su znali da to ima. Ali eto, ne vjeruju Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Ali njihovi ovi njihovi pametni, ovi manipulatori, bogataši, oni se bave s tim, oni kažu, ma znaš šta, pa to ćemo urat, traže ovi siromasi, ovo ono, hoće ovi kamenovama, daj da ove nas spasimo, hajmo ima taj, znači, hajmo reći ovim ljudima, pa znate, pa on je poslanik, pa ne može to tako, pa dobro, to nije nama, ali da vidimo šta će on reći. Vidi kako pokušavaju da se spasi, on će sve reći, sve će oni reći. I evo, ponovo potvrdiše da je Muhammed s.a.v. rekao istinu, opet neće da vam povjeruju. Iako znaju da ne zna da čita, da ne zna da piše, iako znaju, spominje se on, znači, Muhammedin se, spominje u tome istome što oni zovu Teurat. U starome zavetu spominje se, znači, u pjesmama Solomona, kao ga negdje zovu. Spominje se u 5. poglavlju, u 16. stihu, možete naći to na internet isto, gdje je rabin uči isto. Muhammedin se spominje, kaže, nije to. Šta nije to taj Muhammed, jel? Jel to Muhammed ibn Mesleme možda radi Allahom? Jel to Muhammed Ata? Jel to Muhammed Ali? Koji bi onda to bio? Koji čovjek to da to bude? Ali vidiš kakvi su to ljudi. Neće da povjeruju. Džaba dokaz, džaba sve. Džaba što nađu opis u knjizi. Ovaj Abdullah ibn Selam, bio židov. On pita, kaže, znam ja, židovi su klevetnički narod. Isto se ovdje u Buhari spominje. Malo prije sam navodio nekoliko predavanja prije. Kaže, pita židove o meni. Kaže, kakav je on? Kaže, on je od mama. To je, kaže, od najboljih nema. To je najučeniji od najučenijih. Kad izađe on, potvrdi, reče da je musliman, rodi odmah, o, kaže, najgori čovjek, najgori ovec, odmah ga se ložaš, odmah sve tako. To takih 100 ljudi, nema, kakav, nije nikad bitan dokaz. Bitno je iskrenost, ko traži dokaz, naće ga odmah. Nije nikad problem bilo znanje, to znamo iz Kur'ana. Nisu se razišli. Oni kojima je data knjiga, dok im je došlo Elbejina, jasan dokaz. To je sura iz Kur'ana, i sura Elbejine. Prema tome, kamenovanje ima u sunetu se spominje, a bio je ajet, pa je derogiran, znači nije derogiran propis, nego derogiran da ne ostane tekst u Kur'anu. Starca i staricu kad počinje, znači iz naroda se kamenuju. Pa je to propis, to znamo, jel, iz vjere i tako dalje. Dobro, sljedeći rivajt, 1518. Od Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu je rekao, u doba Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem mjesec se raspolovio na dvije polovine, pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, budite svjedoci ovoga. Znači, to je detaljno poznato, jel? O tome sam prije pričao kako oni kafiri lažu ovi danas više nego oni njihovi preci što su lagali. Ovi govore da se nikad nije desilo to. A ovi su kafiri nešto drugo učinili. Danas, ovi danas poreču da se događa uopšte desio, da to nikad nije ni bilo. A oni tamo kafiri su svjedočili, oni su
Oni su bar rekli, jes, to se desilo, kaže, ali nas je opsihrio, omađio nas, i tako dalje. Znači, taj satanizam, satanizam ovih danas i oni tamo, malo se razlikuju, ali i jedni i drugi su prokletnici, nesretnici, poricatelji istine, i tako dalje. Dalje, od Urveja, radijallahu anhu, da je Muhammed s.a.v. dao jedan dinar da mu kupi ovcu, dao mu, znači, kup mi ovcu, ali mu je on za njega kupio dvije ovce, a onda jednu prodao za dinar, pa mu došao sa dinarom i ovcom. On je zamolio Allaha subhanahu wa ta'ala da ga blagoslovi u njegovim pogodbama. Urve je postao takav da kad bi kupio prašinu, zaradio bi na njoj. Tako su znači smatrali. Ako bi prašinu uzeo, znači bereket bi bio, ljudi bi šta god imali od njega kupovali, i to za dobar imetak, za dobar novac. E ovako primjer treba da čovjek radi ako može u biznisu da pomogne čovjeka i tako dalje. Da ne uradi ko što je radio jedan od ashaba, što je uradio, pa određen da se prikuplja zekat, pa kad je došao, kaže, ovo je vama, ovo je kao zekata, ovo su meni udjela, ovo je meni poklon. Pa se ne ljutio, mama se sam digao se i držao na mimber, stao u mešćidu i onda je govorio, znači da znaju svi o kome se govori, jeli, javno, pošto je ta javno tako počinio grije, javno ga kritikovao, znači, ima javna kritika, normalno. I rekao, što nije sjedio kući kod svojih roditelja i čekao će nam doći poklon. Znači, neko je htio da prevari, znači, tu i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i drugi ashaba, iako je sam bio ashab. Dalje, idemo dalje, sljedeći rivajt. Što se tiče vrlina Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i njegovih drugova, a detaljno sam prije govorio, ima posebno poglavlje, znači posebnosti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i posebnosti ashaba i tako dalje, posebnosti ovoga umeta čitavog. 1520. rivajt od Džubeira radijallahu anhu da je rekao, vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem je došla jedna žena pa je on zapovjedio da mu opet dođe. A šta ako ja dođem, a tebe ne nađem, pitala ona. Kao da je htjela reći, a šta ako ti budeš umro kad ja dođem? Ako me ne nađeš, otiđi kod Ebu Bekra radijallahu anhu. Ovo je još jedan od dokaza da Ebu Bekra radijallahu anhu treba da zamijeni Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da bude halifa. Znači, brojni dokazi, znači, navodio sam iz muslima. Sve ono što ulema neka govori ili što su, prenosi da su neke ashabi rekli. Eto, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije nikoga odredio, ovo ono. Ma to sve znači, to je bolan batin mišljenje, to ništa nije tačno. Nemoj da neko misli ako neko ima batil mišljenje, pogrešno mišljenje, da odmah mi kažemo da je taj čovjek batil. Nije to tako. Ti čuješ od mene nešto, ja pogrešim. I ti kažeš, ma čovjek je rekao batil, to je laž, to je... Naprimjer, dobro, možda si malo pretjerao tim riječima da kažeš to je lažov, zato što je čovjek promakla neka greška, znači neće najmanje da zgriješi čovjek, lažov. Ne želim da lažem, što bi lagao? Ne želim da budem kafir. Normalno, jel? I sad, ko svaki musliman. I sad, kad bi ti tako, ja bi razumio to, da kažeš za mene slago je, ne znači da sam proglašen lažovom ili tako nešto. Ili kad kažem ja batil mišljenje nekog čovjeka, ne kažem da je taj čovjek batil, da je taj čovjek laž. Kad kaže neki stav, kaže stav je ovaj pogrešan, ovaj stav zabluda, da neko kaže rekao je za ashaba da je zabluda. To ne govori niko, subhanallah. Ashabi su bolji ljudi od nas, nema šta. Oni koji imaju obećan dženet, to su najbolji ljudi iz umeta. Nema tu kompromisa nikakvog. Ali ovdje je dokaz protiv onih što govore da Muhammed se nije odredio Abu Bekra direktno da bude halifa. Ali jeste odredio je i dovoljan je i ovaj hadis. A pogotovo što kod imama muslima stoji, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allah i vjernici hoće Abu Bekra. I još je govori Ajši da zovne Abu Bekra, da zovne svoga, jeli onoga, njenoga brata, da zapišu to. Pred smrt sam. A eto, ostao je hadis, kaže Allah i vjernici hoće Abu Bekra. I to nije dovoljan dokaz. Kaže, ako me ne nađeš, otiđi kod Ebu Bekra, ovo isto nije dovoljan dokaz, jel? Nije znači pitanje znanja. Bilo i drugih muslimana koji su znali. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem drugim ashabima, kad bi učili Kur'an, volio da sluša kad uče Kur'an. Rekao Abdullah ibn Mesudu da mu uči Kur'an, volio da ga sluša. Učio, znači, perfektno, normalno čovjek. I brojni drugi tako ashabi. Nije tražio Ebu Bekra, djela, hajde mi uči Kur'an, volio da sluša. Ali vodstvo, liderstvo, hilafet, otiđi ako mene ne nađeš kod Ebu Bekra. Nema to nikakve sumnje određen. Dalje od Amara radijallahu anhu da je rekao, vidio sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad su s njim bila samo petorica robova, dvije žene i Ebu Bekr. Početak, znači, kad prihvataju ljudi islam na početku odmah. Ne kažemo da su to jedini ljudi bili. Bila je i Hadidža radijallahu anha, vjernica. I bile su sva njegova djeca vjernici. I Alija radijallahu anhu je prihvatio, bio musliman u to vrijeme. Ali ovo Amar kaže, jedan događaj, jedan moment, nekoliko dana, možda vrijeme, tako i tako je bilo, s njim su bile samo pet robova, dvije žene i Ebu Bekr.
Ovdje znači da je Ebu Bekr od prvih ljudi koji je prihvatio islam. O tome se radi. I Waraka ibn Naufel je isto prihvatio islam. I tako dalje. Od Ebu Darda radi Allah, onda je rekao. Dok sam sjedio kod vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, došao je Ebu Bekr držeći rukom kraj svoje haljine. Tako da je bio otkrio svoje koljeno. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem reče, vaš drug se prepirao. Ebu Bekr radi Allah je nazvao selam i rekao, Allahu poslanici među mene i sina Hatabu, došlo je do svađe. Pa sam ja bio grub prema njemu. Kasnije sam se pokajao i zamolio da mi oprosti, ali on je odbio. Zato sam došao do tebe. Allah ti oprosti, Ebu Bekr reče, on tri puta. Kasnije se Omer pokajao pa je došao kući Ebu Bekrovoj. Je li tu Ebu Bekr upitao je? Nije, govorili su mu, znači odgovorit će mu tako. On je otišao vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i nazvao selam. Lice vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem se mijenjalo od srdbe. Ebu Bekr se uplašio, čučno na koljeni rekao, Allahu poslaniče, tako mi, Allah, ja sam više kriv. Ponovio je to dva puta, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao, kada me Allah vama poslao, rekli ste, lažeš. A Ebu Bekr rekao, istinu govoriš. I pomagao me svojim životom i imetkom. Zato ostavite moga druga na miru. Ponovio je to dva puta i nakon toga on nije više bio uznemiravan. Idemo dalje, sljedeći rivajet. Od Amra ibn Asa radijallahu anhu. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem postavio ga na čelo vojske za pohod na Zatu Sarathil i da ga je tom prilikom pitao ko ti od ljudi najdrži. Znači ovaj je bio mušuški vođa, kolovođa kufra godinama. Išao da vrati, da kupi muslimane ko robove od Neđaše, da ih vrati nazad na torturu, na ubijanje, na klanje u Meku. Pa odbio ovaj vladar. To je još jedna od muđiza Muhammeda sa osrme rekao da je to taj neki vladar koji je pravedan. Znači, ima pravedan nevjernik, a da je pravedan bio muslimanski vladar, mora znači da sudi po Kur'anu i po sunetu. Ako ne sudi po onome što je Allah znači objavio, onda je takav mušrik kafir nepravedan. Ali kafir može da bude normalno, zato je kafir i ne sudi po islamskom zakonu. Ali može da ima pravdu neku. Pa je Muhammed sa osrme to pobjavi rekao, još jedan dokaz njegovog poslanstva i muđiza i vjerovjesništva, taj Neđaši nije htio da izda, nije htio da proda kad Amr otišao tamo da ih kupi, jel, da izmanipuliše ovoga vladara, da uzme te muhađire. Pa je, kako ga je Muhammed s.a.s. tretirao kako treba i svakome davao respekt, svaki je čovjek mislio da ga Muhammed s.a.s. najviše voli. Takav si imali osjećaj. Da je tako, jer je Muhammed sa sve najbolji čovjek inače i najbolji čovjek po ophođenju i najbolji prema svima. I onda ovaj kad je vidio, primio islam pa dobija funkcije, pa vodi vojsku, ljudi primili islam prije njega i tako dalje, i sad im on nadređen. Pa onda upitao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ko ti od ljudi najdrži? Ajša odgovori Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a od muškaraca upitao sam. Njezin otac, rekao on, a ko onda upitao sam? Zatim Omer, odgovorio on, i nabrojao još neke ljude. Znači, ovaj se ponadao da nisam ja sad, da neće meni reći da sam ja najbolji. Kako me respektuje? Ali normalno, ne možeš bolan ti biti bolji kad su ljudi primili islam prije tebe 10-15 godina i više. Kad su bili muhađiri i tako dalje. I borili se protiv tebe u mnogim bitkama i ti kasnije prihvataš islam. Kako moraš da misliš da ćeš njih prestići? Gdje se to može desiti? Ne mogu sa sad prestići. Danas se može desiti kod nas, pošto nema ove garancija, da neko prihvati islam kasnije pa da bude bolji. Ali u ovome, kod ovih ljudi u ovoj generaciji nije se to moglo desiti. Nema teorije za to. Ovo je znači redoslijed najbolji ljudi iz umeta. Ovoga, Muhammed sa oselem od svih žena svoji najviše volio Aishu radijallahu anha. Ona je bila najbolja svakako. Jer je prednost njena došla objavom, kako je rekao Muhammed sa oselem, da je prednost njena nad ostalim ženama. I zbog ovoga hadisa su šije i rafidije kafiri. Radi ovoga hadisa. Između ostalog. Dalje. Sljedeći rivajt. 1524. od Abdullah ibn Umara radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, onoga koji svoju odjeću vuče iz oholosti Allah neće pogledati na sudnjem danu. Ebu Bekr je rekao, zaista jedna polovina moje odjeće se spusti i ako ja dobro pazim da se to ne dogodi. Uistinu ti nisi takav da bi to činio iz oholosti, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači Ebu Bekr nije ohol, ne čini to iz oholosti. I slučajno upane jedna polovina odjeće. I spominje se tamo zato što je bio mršav. Znači ona je već skraćena, ona je kratka, ali opet spada.
Pa onda to kad se desi, ili Ebu Bekru, ili meni, ili tebi, ili nekome bilo kom drugom muslimanu koji ne želi to, koji nije ohol, a već si napravi odjeću kako treba, ako se desi da se to spusti, onda nije čovjek ohol i onda nije to problem. Koji za sve druge stvari, kad uradiš maksimalno što je od tebe, nije problem. Navio si sad da se digne za namaz. Ili nisi ga nikako čuo, ili crkla baterija, ili alarm se pokvario, ili nakon ti je na mobilnom telefonu isto neki feler bio nešto bilo. I probudiš se kasnije. Nisi nikako griješan što si prespavao taj namaz. Nikako griješan nisi. Digneš se i klanjaš jer si učinio što si mogao, što je do tebe bilo. Navio si sad, postavio si sve, nisi čuo, nije ovo ono, ništa. Nemaš nikakvog grijeha. Nikakvog grijeha. Uradi sve što je do tebe. I tako za svaku stvar. Uradi sve što možeš od sebe i ništa. Imaš nagradu. Imao si, nije, ti ćeš umeštiti, klanjat ćeš sve. Probudio se, prošao sabah, ništa, klanjaš sve. Potpuna nagrada. Prema nijetu. Učinio si koliko možeš i prema nijetu. I gotova stvar. I tako isto ovdje za odjeću. A oni koji puštaju, to su oholi ljudi. Sve to haram. Nema da te ove hođusije tumače. Gdje čitaj ovo i kaže, e, sad u svaki ovih hođa, Ebu Bekr radi Allahu anhu se preplašio za sebe, pita, moja odjeća pane, znači polovina odjeće. I to on pazi to, ali se dogodi za to, iako je skraćena, desi se u nekim situacijama. Dođu hođusije, međusije, nema ništa to, kaže, ma jok, samo kaže, spušta. Hođusije, međusije. Ebu Bekr radi Allahu anhu se plaši da nije iz oholosti, da slučajno ne bi bilo to. Ove hođusije, ma kaže, ma kakav to, još se ismijavaju s propisom, zato jesu pagani, zato jesu otpadnici, ismijavaju se s vjerom. Govore gaćenje ovako, onako. To su sataniste ljudi. Ismijavaju se sa propisom vjere, to je poznati vid otpadništva. To se zna, čovječe, darurom, nuždom se to zna. Ismijavanje sa vjerom i otpadništvom. Od Ebu Musa Lešari radijallahu anhu kaže da se abdestio u svojoj kući, a potom izašao rekavši, zaista držat ću se Allahovog poslanika sa Allahovog sredini svakako nastati da ovaj dan provedem uz njega. Zatim je otišao u mesdžid i pitao za vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem. Izašao je i uputio se u ovom pravcu, rekli su mu. Požurio sam za njim, priča on, raspitujući se o njemu sve dok nisam saznao da je ušao vrt u kojem se nalazi bunar Eris. Sjeo sam kod vrata napravljenih od palminih grana. Znači on se zove Eris, taj bunar. Kaže, sjeo sam kod vrata napravljenih od palminih grana dok Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije obavio nuždu i abdestio se, a onda sam se uputio prema njemu. On je sjedio na sredini ograde bunara otkrivenih potkuljenica koje je spustio u bunar. Nazvao sam mu selam, a onda se vratio i sjeo kod vrata rekavši sam sebi, danas ću biti vratar Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U tome došao Ebu Bekr i pokucao na vrata. Ko je, upitao sam. Ebu Bekr odgovorio je, pričekaj. Rekao sam, a zatim sam otišao i rekao, Allahu poslaniče, Ebu Bekr traži dozvolu da uđe. Dopusti mu i obraduj ga dženetom. Rekao je on, pa sam se vratio i rekao Ebu Bekru, uđi, Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ti saopštava radosnu vijest da ćeš u dženet. Ebu Bekr je ušao i sjeo sa desne strane Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, spustivši noge u bunar, kao što je to učinio i vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve sellem, i otkrivši potkoljenice. Ja sam se ponovo vratio i sjeo, budući da mi je brat ostao da se abdesti, pa da mi se onda priključi, pomislio sam, ako mu Allah htjedne ukazati, dobro dovešće ga. Znači, nadao se da će mu i bratu biti rečeno isto tako. Neko uđe i obraduje ga dženeto. Tada je neko pokrenuo vrata, pa sam mu pitao, ko je? Omer ibn Hatab, rekao je on. Pričekaj, rekao sam, a zatim otišao Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, nazvao selam i rekao, evo ga, Omer traži dozvolu da uđe. Dopusti mu i obraduj ga dženetom, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa sam se vratio i rekao mu, uđi i tebe je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obradovao dženetom. On je ušao, sjeo sa njegove lijeve strane, ispustio svoje noge u bunar, a ja sam se opet vratio i sjeo. U sebi sam pomislio, ako mu Allah htjedne ukazati, dobro dovešće ga. Znači, mislim na svoga brata. Tada dođe neko i pokuca na vrata. Ko je, upitao sam? Osman, rekao je on. Pričekaj, rekao sam, a zatim se zaputio Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ga o tome obavijesti. Znači, Omer sin Hatabov i Osman sin Afanov. Znači, i Ebu Bekra djela, znači prvi, drugi i treći halifa, koji će kasnije biti. A od onih desetorice u kojima je obećan dženet, isto ovim redosljedom, prvi, drugi i treći. Pričekaj, rekao sam, a zatim se zaputio Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ga o tome obavijesti. Dopusti mu i obraduj ga dženetom za iskušenje koje će ga snaći. Rekao je on, pa sam došao i rekao mu, uđi tebe, Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, obradovao dženetom za iskušenja koje će te zadesiti.
I on je ušao i budući da nije bilo više mjesta na strani na kojoj su oni sjedili, sjeo sam prema njemu sa druge strane. Ovdje ima znači i simbolike. Znači, prvi najbolji i dolazi tako. Drugi najbolji zumeta isto dolazi tako. Prvi je znači ukopan sa desne strane kako je sjeo sa desne strane Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Drugi znači halifa Omer radijallahu anhu ukopan sa lijeve strane Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a tu je isto sjeo sa lijeve strane. Osman radijallahu anhu. I on je, kaže, ušao i budući da nije bilo više mjesta na strani na kojoj su oni sjedili, sjeo prema njemu sa druge strane. Nije ukopan gdje su oni ukopan je malo dalje na mezarju, znači u Medini. Pa ima eto tu simbolike, tri najbolja čovjeka iz umeta, ponome redoslijedu također od desetorice kojima bi obećan dženet i ovdje ponovo poimenično obećanim dženet. Ovaj sam hadis prije spominjao jeli, kroz druge hadijske zbirke sam navodio i detaljno ga objašnjavao, tako da više neću to ponavljati, ovo što sam rekao, ovdje na ovome mjestu je dosta. Ebu Said radijallahu anhu kaže da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nemojte vrijeđati moje drugove, jer kad bi neko od vas podijelio zlata koliko je Uhud, ne bi dostigao ni koliko je Mud. Ovdje kaže da je to trećina, dvije trećine kilograma, pa čak ni pola od toga bilo kojega od njih. Što se tiče ovih glavnih, najboljih ashaba, onima koji obećan dženet, znači halife, četvorica, pa desetorica koji obećan dženet, pa učesnici bitke na Bedru, pa oni koji su dali prisegu i svi oni koji imaju obećan dženet, od muškog i ženskog, za neka djela, za neke radnje, ili koji su spomenuti imenom ili prezimenom, što mi kažemo, u njih je znači prezime, ime oca ili pripadnost plemenu, ali odnosi se ili na identifikaciju, znači koji je čovjek. Znači, od tih ljudi ne može se nikom mjeriti. Ali imaju neki kasnije ljudi. Je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da će doći ljudi koji će imati nagradu 50 od vas. Pa ashabi da provjere ili od nas ili ne, neka od vas. Neki će muslimani kasnije imati nagradu kao 50 od nekih ashaba. Ne od ovih koje sam sad spomenuo. Ne od tih. Koji su znači najodabrani. Nego od nekih koji nisu ti. Jer bilo je i beduina i vaki i naki muslimana jel, u to vrijeme. Muslima nema šta. Ali nije na nivou. Neki će kasnije, iz kasnijih generacija doći, imat će nagradu oko 50 takih. A što se tiče ovih odabranih, to je ovaj hadis. Pa čak ni pola od toga, makar dao jeli, zlata koliko je Uhud. To je razumijevanje. Imamo hadis, imamo rivajt, čovječe koji govori. Nije ovo odudaranje od ovoga, nego je to objašnjenje detaljno. Šta ću ti ja sad što nisi čuo za taj hadis? Ja ću ti ga navesti sad. Pa ti kako hoćeš. Traži ga ti, nađi ga, vjeru, ja sam ga svakako spominjao, taj hadis ili objašnjavao, komentarisao. Ne mogu sad svaki put se vraćati. Moram dalje da idem. Sljedeći rivajt od Enesa radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se popeo na brdo Uhud sa Ebu Bekrom, Omerom i Osmanom. Te se ono počelo tresti. Zaustavi se Uhud, na tebi su uistinu vjerovjesnik, iskreni i dva šehida. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se popio na brdo Uhud sa Ebu Bekrom, sa Omerom i Osmanom, pa se ono počelo tresti. Rekao je, zaustavi se Uhude, na tebi su istinu. Vjerovjesnik, iskreni i dva šehida. Vjerovjesnik, svakako Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, iskreni, es-siddiq, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je tako nazvao Ebu Bekra, a dva šehida. Ko će biti šehidi? Omer i Osman. Evo ponovo, znači, hem, onda što se tiče sjedanja kod bunara u bašti, tako isto ovdje na Uhudu. Opet trojica najodabranih. Opet. Spominjali su nekim rivajtima gdje su neki mislili, smatrali ljudi. Kaže, smatramo, mislimo da si ti najbolji od svijeta shaba. Zaliju radi Allahanu. Pa on sam govori, kao ima dosta hadisa tih u Musnadu imama Ahmeda. A hadisi znači Musnadu Dalije koji on prenosi. Jel? I kaže da nije, da je najbolji Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa poslije njega dolazi Ebu Bekr, pa poslije njega dolazi Omer. To tako govori Alija. A ti što su ljudi govorili, ali dok je bio znači halifa, smatramo da si ti najbolji čovjek, to je tačno iz tog konteksta da je on najbolji čovjek na dunjalu tada. Jer su tri bolja od njega čovjeka iz umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem već bili preselili na ahiret. Pa on je tada najbolji. Ali da je bolji od njih nije. I on sam govori, a u rivajtima se ne spominje da je rekao znači da je Omer, da je Osman bolji od njega. U tim rivajtima znači što imaju kod imama Ahmeda. Ali evo vidimo iz drugih hadisa. Znači, na dva mjesta su bili ovi i ovo je isto potvrda da je Osman radijallahu anhu bolji od Alije.
i da je on treći halifa, ovaj bio četvrti. I da je od desetorci Kobeća Anđene to na trećem mjestu, Ali na četvrtom. Pa je ovo dokaz da je Osman bolji od Alije radijallahu anhu. To je dokaz. Hadisi ovi. Nešto neki kao razlika sa ulema koji je bolji. Nema razilaženja. Gdje su dokaz da Alija bolji? Evo ja sad navodim dokaz iz hadisa. Gdje su dokaz da je bolji? Subhanak Allahumma wa bihamdik. Ešhedu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.